U vikendu za nama u Rijeci je održano jedno od najjačih karate takmičenja u ovom dijelu Europe, 16. po redu Croatia Open, na kojem je uzeo učešće 1602 takmičara i 187 karate klubova iz čak 19 država, i to Austrije, Bosne i Hercegovine, Belgije, Bugarske, Švicarske, Njemačke, Hrvatske, Mađarske, Izraela, Italije, Crne Gore, Makedonije, Holandije, Norveške, Srbije, Slovenije, Slovačke, Turske i Kosova. Na ovom prestižnom turniru prati trenera Željka Zombrih. Klub borilačkih sportova Orka Lukavac je predstavljalo 5 takmičara i u izuzetno jakoj konkurenciji u svim kategorijama osvojili su jednu zlatnu i srebrnu medalju i jedno sedmo mjesto. Reklo bi se očekivano zlatnom medaljom i titulom prvaka Croatia Opena se okitio Hamza Čajić u kategoriji borbe juniori plus 76 kg. Srebrnu medalju i titulu vice prvaka Croatia Opena osvojio je Haris Muradbašić u kategoriji borbe minus 63 kg, dok je plasman na sedmo mjesto ostvario Mensur Đozić u kategoriji seniori minus 67 kg. Bitno je spomenuti da su takmičari na putu do svojih odličja savladali osvajače evropskih i svjetskih medalja, te potvrdili izuzetan kvalitet i kontinuitet vrhunskih rezultata na međunarodnoj karate sceni Kluba borilačkih sportova Orka Lukavac.